Poštovani gledalci, ovo je kanal televizije Istoka. Vi pratite informativnu emisiju Infoblok koju započinjemo kao i obično pregledom najvažnijih informacija dana. Jedna osoba je preminula od posledica koronavirusa dok je registrovano 65 novih slučajeva zaraze. U svetu i kod nas obeležen je 29. septembar, Međunarodni dan srca. U negotinskom selu Aleksandrovac i području koje je proglašeno ugroženim od pojave afričke kuge svinja, preduzete su sve neophodne mere na suzbijanju ove zaraze. U sredu 30. septembra u Zaječaru će biti organizovana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. U sredu promenljivo oblačno i svežije sa kišom, temperatura do 20. podeljka. Prema poslednjim podacima od posledica koronavirusa preminula je još jedna osoba, pa je ukupan broj žrtava 749, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 7315 osoba, a registrovano je 65 novih slučajeva zaraze. Na respiratorima je 20 pacijenata. U Srbiji od početka epidemije potvrđeno 33479 slučajeva infekcije. Ukupno je 261 osoba hospitalizovana. Procenat smrtnosti iznosi 2,24%. Do 15 sati 29. septembra u Srbiji je testirano ukupno 1.127.678 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. 29. septembar, Svetski dan srca, ustanovljen je 2000. godine sa ciljem da informiše ljude širom sveta da su bolesti srca i krvnih sudova vodeći uzrok smrti. Svake godine u svetu 17,9 miliona ljudi umre od posledica bolesti srca i krvnih sudova, a procenjuje se da će do 2030. godine taj broj porasti na 23 miliona. Ove godine Svetski dan srca 29. septembar obeležava se pod sloganom Svim srcem za zdravo srce u senci pandemije COVID-19 koja je opteretila i zdravstvene sisteme širom sveta. Svake godine u svetu 17,9 miliona ljudi umre od posledica bolesti srca i krvnih sudova, a procenjuje se da će do 2030. godine taj broj porasti na 23 miliona. Ovaj dan jeste dan srca i počeo je da se obeležava od 2000. godine, tada je Svetska fondacija za srce u stvari ovaj dan odredila za dan kada ćemo govoriti više o srcu, o prevenciji i merama koje treba koristiti da bi smanjili procenat onih koji prevremeno umiru od srca. Smatra se da 85% čak prevremene smrti možemo zaustaviti, smanjiti pravilnim stilom života, odnosno uticati na faktore rizika i to pre svega uticati, smanjiti pušenje, uticati na fizičku aktivnost i uticati na zdravu ishranu. Ove godine Svetski dan srca obeležava se pod sloganom Svim srcem za zdravo srce. Živimo u vreme pandemije COVID-19 koja je opteretila zdravstvene sisteme, zdravstvene radnike i podigla nivo individualne odgovornosti za sopstveno zdravlje i zdravlje celokupnog društva. Tok pandemije je još uvek nepredvidiv, zbog čega je briga o stanju našeg srca trenutno važnija nego ikada, poručuju lekari. Naši srčani bolesnici su definitivno grupa koja je posebna i kod koje komplikacije od COVID-19 mogu da budu najozbiljnije, tako da smo u obavezi da te bolesnike svakako zbrinjavamo podjednako dobro kao i one koji nisu, koji nemaju COVID-19. Nema razlike u zbrinjavanju u zdravstvenom centru Zaječar, znači podjednako obraćamo pažnju i na bolesnike koji imaju kardiovaskularna oboljenja, naravno koristeći sve mere predostrožnosti.
Kampanja povodom obeležavanja Svetskog dana srca ističe značaj bolesti srca i krvnih sudova koje su vodeći uzrok smrti u svetu. COVID-19 naročito ugrožava srčane bolesnike i stavlja ih pod dvostruki rizik. Ljudi koji imaju srčanu slabost su mnogo osjetljiviji na infekciju COVID-19 i razvoj komplikacija. Nedavno je u Negutinskom selu Aleksandrovac otkrivena afrička kuga svinja kod domaćih svinja. Tim povodom je zasedao opštinski štab za vanredne situacije koji je doneo niz mera u cilju suzbijanja zaraze. Po nalogu Uprave za veterinu Ministarstva poljoprivrede izvršena je i eutanazija svih domaćih svinja sa područja ugroženog sela. Opština Negotin je jedina u Srbiji gde je registrovana bolest kod domaćih svinja. Komandant štaba za vanredne situacije u ovoj opštini Vladimir Veličković ističe da su preduzete sve potrebne mere kako bi se sprečilo širenje zaraze. Organizovane su i edukacije stanovništva. Meštani su dužni da sve sumnjive slučajeve oboljenja na svinjama prijave, a leševe životinja ne smeju uklanjati sami. Taj posao je poveren javnokomunalnom preduzeću Badnjevo. Pre desetak dana, znači bilo rešenje Ministarstva poljoprivrede i šumarstva, doneta odluka da je potez oko sela Aleksandrovca u prečniku od 3 km, gde se obuhvataju i mesne zajednice Crnomasnica, Kovilovo i Rajac, proglašen za zaraženo područje. Samim tim, s obzirom da se svinjska kuga javila kod domaćih svinja u samom selu Aleksandrovcu, pristupilo se eutanaziji i otpremanju tih domaćih svinja ka našem stočnom groblju u Braćevcu. I normalno posle toga je išla i totalna dezinfekcija tog prostora. Kontrolni uzorci krvi su uzeti iz ova tri preostala sela koja su isto proglašena da spadaju u zaraženo područje. Čekaju se rezultati. Za sada, koliko ja znam, uginuća nema, znači pošto smo i na vezi sa Republičkim veterinarskim inspektorom, tako da pratimo tu situaciju gde isto pored pandemije COVID-a moramo da vodimo računa sad i o ovom problemu koji je nastao. Naravno, znači, bili smo i u samoj mesnoj zajednici Aleksandrovac pre samog čina eutanazije domaćih životinja. Svi su popisali, znači i veterinarski inspektori su popisali, znači svakom domaćinu brojeve, znači svinja, i jednostavno to će sve biti refundirano od strane resornog ministarstva i države. Po nalogu Uprave za veterinu Ministarstva poljoprivrede izvršena je eutanazija svih domaćih svinja na području ugroženog sela. Veličković ističe da će vlasnicima poljoprivrednih domaćinstava šteta biti nadoknađena. Pošto s obzirom da su prvo bila dva manja, dva manja domaćinstva koje su prva imala uginuća, to je bilo nekih 7 do 10 dana pre ovog, rešenja gde je moralo celo selo da bude pogođeno humanim ubijenjem domaćih svinja. Sa svim tim aktivnostima zbirno, između 200 i 250, da ne pričam sad tačno u samu cifru, ali to je neka brojka koja je zahvatila za sada mesnu zajednicu Aleksandrovac. Tamo više nema domaćih svinja, zato što je tako rešenje doneto. Tačno je utvrđena zona sa prisustvom afričke kuge svinja u opštini Negotin, gde su u skladu sa pravilima preduzeti svi neophodni koraci kako bi se sprečilo dalje širenje bolesti. Područje poluprečnika, najmanje 10 km oko žarišta zaraze u naseljenom mestu Aleksandrovac, proglašeno je ugroženim od zarazne bolesti afričke kuge svinja. Republički krizni štab za borbu protiv koronavirusa doneo je odluku o ublažavanju mera zbog stabilne epidemijske situacije u Srbiji. Rad kafića i restorana u zatvorenom prostoru produžava se do 23 časa uz poštovanje svih propisanih mera. Epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević rekla je posle sednice kriznog štaba da je epidemijska situacija izuzetno stabilna, ali je i nesigurna, sa nekoliko desetina novozaraženih osoba dnevno. Ona je istakla da ukupan broj ljudi u zatvorenom prostoru treba da bude limitiran kvadraturom prostorije, a udaljenost između njih najmanje metar i po.
Kulturne i sportske manifestacije, kao ni sajmovi, ipak nisu odobreni. Kisić Tepavčević je rekla da je od početka školske godine izuzetno stabilna situacija u školama. Navela je da je za 4 nedelje zabeležen samo 1 slučaj lokalne transmisije u školskoj sredini. U Knjaževcu je održana 2. sednica opštinskog veća u novom sazivu, a većnici su se, pored ostalog, bavili izmenama i dopunama odluke o finansijskoj podršci porodicama sa decom, subvencijama za poljoprivredne proizvođače, kao i planovima regulacije naselja na Staroj planini. Politiku podrške poljoprivrednim proizvođačima Knjaževačka opština nastavlja i ove godine. Na subvencije će moći da računaju voćari, stočari, oni koji žele da prerađuju svoje proizvode. Subvencionisaće se i kamata za poljoprivredne kredite. Ovom prilikom su usvojeni i predlozi 4 konkursa u poljoprivredi koji se odnose na podizanje višegodišnjih zasada voća, subvencionisanju mlečnog govedarstva, za nabavku opreme za preradu u gazdinstvima i za subvencionisanje kamata za kredite u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Na osnovu lokalnog akcionog plana zapošljavanja za ovu godinu iz budžeta grada Bora za mere predviđene programom pomoći pri zapošljavanju izdvojeno je 30 miliona dinara. Lokalna samouprava u Boru podjednako je vodila računa o svim merama za smanjenje nezaposlenosti, a to su samozapošljavanje, stručna praksa, prva šansa i javni radovi. Jedna od aktuelnih mera za koju je zainteresovan veliki broj Borana je samozapošljavanje. Zahvaljujući pomoći države i lokalne samouprave, u Boru je otvoreno još 19 radnji, a grad Bor je ovih dana raspisao još jedan javni poziv za ovu meru. Iz budžeta je izdvojeno 1,5 miliona dinara, tako da će još 6 preduzetnika u narednom periodu moći da započne sopstveni biznis. Crveni krst Zaječar i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizovaće u sredu 30. septembra akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Iz Zaječarskog Crvenog krsta pozivaju humane Zaječarce da se odazovu u što većem broju kako bi akcija bila uspešna i kako bi se pružila pomoć onima kojima je najpotrebnija. Akcija će biti organizovana u prostorijama Crvenog krsta u Krvskoj ulici u periodu od 9 do 13 sati. Pronađite idealno rešenje za toplinu vašeg doma. Tehnomedija vam nudi najveći izbor Alfa Plam štednjaka, peći i kotlova na pelet i čvrsto gorivo vrhunskog kvaliteta i dizajna. Kompletan asortiman možete pogledati u svim prodajnim objektima Tehnomedije. Spremno dočekajte zimu uz Alfa Plam. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajde svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, bolje ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilokom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Poseti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. MedScan Zaječar, Tadić Diagnostika, skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija, diagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458. I na samom kraju sledi i detaljna vremenska prognoza za naredni period u ovom delu Srbije. Vremenska prognoza.
Iznad većeg dela Evrope u sredu će biti sunčano, kiše i pljuskovi se očekuju u severnim i severozapadnim predelima Evrope i na jugoistoku kontinenta. U višim predelima Alpa očekuje se sneg. Najhladnije će biti na zapadu Skandinavije sa temperaturom i manjom od 15 stepenija, najtoplije na istoku Mediterana sa temperaturom preko 30 u plusu. Na Balkanskom poluostrvu u sredu umereno do pretežno oblačno i sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na zapadu i severozapadu biće suvo, u oblasti Jadrana je pretežno sunčano. Maksimalna temperatura od 15 do 27 stepeniji. U Srbiji u sredu promenljivo oblačno i sveže, ponegde sa slabom kišom. Duvaće umeren do pojačan, povremeno i jak, zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 12, maksimalna dnevno od 15 do 20 stepeniji. Na istoku Srbije u sredu promenljivo oblačno i sveže, ponegde sa slabom kišom. Duvaće umeren do pojačan, povremeno i jak, zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 10 do 12, maksimalna dnevno od 16 do 20 stepeniji. A evo kako vreme možemo očekivati narednih dana. Vremenskom prognozom završavamo ovo izdanje Infobloka. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz kanal naše televizije.